1920. godine, stupanjem uredbe o ustrojstvu trogodišnje visoke škole za trgovinu i promet, započelo je visokoškolsko obrazovanje iz područja ekonomije i poslovne ekonomije na ovim prostorima. Stvoreni su temelji Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. 1947. godine, Ekonomski fakultet postaje sastavnicom Sveučilišta u Zagrebu. 1982. godine objedinjene su dvije srodne visokoškolske institucije, Ekonomski fakultet i Fakultet za vanjsku trgovinu, u današnji Ekonomski fakultet Zagreb. Doktorski studij Ekonomskog fakulteta Zagreb od 2002. godine dio je Europskog udruženja doktorskih studija iz područja menadžmenta i poslovne administracije. 2011. The European Foundation for Managerial Development dodjeljuje prestižnu EPAS akreditaciju za BDIB program na engleskom jeziku, čime počinje značajna internacionalizacija fakulteta. 2019. godine The Association to Advance Collegiate Schools of Business dodjeljuje Ekonomskom fakultetu prestižnu AACSB akreditaciju, čime ga svrstava uz bok 5% najboljih svjetskih fakulteta. Ekonomski fakultet Zagreb uspješno je završilo više od 76.000 studenata preddiplomskih studija, više od 1.700 sveučilišnih i stručnih specijalista, više od 4.000 magistara znanosti, te više od 800 doktora znanosti, što čini ukupno više od 84.000 studenata koji su svojim znanjem i entuzijazmom gradili budućnost ovog fakulteta. Ekonomski fakultet Zagreb svojim studentima omogućuje znanstveni i stručni razvoj, osigurava izuzetne prilike za međunarodna iskustva, pruža prilike profesionalnog networkinga. Više od 250 znanstveno-nastavnih djelatnika i više od 84.000 studenata čini Ekonomski fakultet Zagreb najvećom znanstveno-istraživačkom i nastavnom snagom, te ključnim čimbenikom razvoja ekonomske struke u regiji. Profesori i istraživači Ekonomskog fakulteta Zagreb objavljuju izuzetne radove u nekim od najprestižnijih svjetskih časopisa. Značaj profesora Ekonomskog fakulteta Zagreb je i u diseminaciji znanstvenih spoznaja kroz primjenjiva rješenja ključna za uspješan strateški razvoj regionalnih organizacija. U konačnici, rad tih nastavnika prepoznat je i globalno, te su profesori Ekonomskog fakulteta Zagreb pozvani predavači i istraživači na brojnim prestižnim sveučilištima i fakultetima, te dio brojnih globalnih istraživačkih konzorcija. Ekonomski fakultet Zagreb želi biti transparentna platforma koja okuplja i povezuje bivše i sadašnje studente i profesore, te širu znanstvenu i stručnu javnost. Osnova postojanja fakulteta je čovjek, stoga Ekonomski fakultet Zagreb želi biti partner svojim bivšim, sadašnjim i budućim zaposlenicima i studentima, kao i drugim dionicima. Cijeneći svoju izuzetnu tradiciju, Ekonomski fakultet Zagreb kontinuirano radi na razvoju novih spoznaja, kao ključan čimbenik promjena i razvoja struke i gospodarstva općenito. U svim aktivnostima vodi se znanstveno utemeljenim činjenicama, poštujući integritet svih dionika. Potiče strukturirano i strateško promišljanje koje dovodi do sustavnih rješenja kako za sam fakultet, tako i za partnere i ekonomski sustav. Temeljići se na svojoj ulozi stožerne institucije ekonomske misli, Ekonomski fakultet Zagreb prepoznaje svoju društvenu odgovornost, te u partnerstvu sa studentskim organizacijama i drugim partnerima stvara vrijednost za razvoj društva u cjelini. Ekonomski fakultet Zagreb nastavlja uspješan put na izuzetnim temeljima koje su postavile dosadašnje generacije izuzetnih studenata i zaposlenika fakulteta. Razvija se kao platforma koja okuplja i povezuje ljude i organizacije u cilju stvaranja, diseminacije i implementacije znanja, kao stožerna institucija koja kontinuirano gradi temelje daljnjeg razvoja ekonomske misli i prakse. Hvala vam što ste dio ove uspješne zajedničke priče na platformi Ekonomskog fakulteta Zagreb.